Ana Petričević, sopran iz Beograda, član Narodnog pozorišta, bit će nam ponovo gost po treći put. Mislim da je prvi put bilo pre nekih deseta godina. Od ostalih učesnika mogu da pobrojim ovako naše snage. Otvorit ćemo sa studijom estradnog plesa Mon Miraž, koji će odigrati takođe numeru iz Vinske pesme. Biće tu Antonija Dulić, Pijuković i Robert Đivanović, kao i Janoš Bagej, koji će odsvirati, da kažem, čuvenu temu El Condor Pasa, i ove dve numere su praktično one koje nisu autorske naših učesnika, oni će, kao mogu reći, biti gost u ovom autorskom programu kant autora. Dalje se nižu Srđan Đuričić iz Vrbasa, Fusnota iz Odžaka, Veljko Tomašević iz Sremske Mitrovice, Ivan Leščešen iz Kule, naša Tamara Babić iz Subotice, Branislav Jovanović iz Niša,